Fudbaleri Crvene zvezde su osvojili dva boda u susretu sa veoma dobrom ekipom Sarajeva, pobedom od 3-1. Oko 5000 gledalaca na stadionu Crvene zvezde nisu bili zadovoljni igrom Beograđana u prvom poluvremenu. U drugom delu utakmice Beograđani su igrali daleko bolje i prikazali dopadljiv fudbal. Sarajlije dobrom i organizovanom igrom su održavali nerešen rezultat sve do 13 minuta pre kraja ovog susreta. Evo zanimljivih trenutaka. U 36. minutu ekipa Sarajeva dolazi u vođstvo. Posle ubačene lopte iz ugla, Murat Jašarević dovodi ekipu Sarajeva u vođstvo. U 37. minutu Crvena zvezda ima dobru priliku da izjednači. U akciji su učestvovali Mihajlović, Pančev i Najdoski. Dva minuta kasnije Bolić ulazi u 16-terac gde odbrambeni igrači Sarajeva nepropisno reaguju i sudija Vasil Kirovski dosuđuje 11-terac. Ovaj kazneni udarac sigurno je izveo Pančev i izjednačio na 1-1. U drugom poluvremenu u 63. minutu Elvir Bolić propušta priliku da Crvenu zvezdu dovede u vodstvo, umesto mreže pogodio je prečku. Najbolju priliku Sarajlije su imale u 72. minutu. Pred golom Crvene zvezde bio je Mirza Barešanović. U 77. minutu Mitko Stojkovski, koji je zamenio Jugovića u drugom poluvremenu, centrira. Tamo se pred golom našao Ilić i Pančev i čini se da je Ilić tom prilikom bio u ofsajd poziciji. Ipak Crvena zvezda je došla u vodstvo od 2-1 golom Pančeva. U 82. minutu mladi Stojkovski, pored efikasnog Pančeva, najbolji pojedinac u drugom poluvremenu, još jednom pomaže svojim drugovima. Lopta dolazi do Pančeva koji pogađa mrežu. Crvena zvezda, Sarajevo 3-1.